Sa 2-0 po setovima 7-6, 7-3, 6-4, srpski teniser Miomir Kecmanović pobedio je 144. na ATP listi Amerikanca Jacka Socka i prošao u drugo kolo Masters u Majamiju. Za dalji plasman Kecmanović će se boriti protiv Felixa Ože Alijansima, koji je sedmi nosilac na turniru. Laso Đere poražen je od Artura Finderkreha sa 2-6, 6-7 u prvom kolu ovog takmičenja.